Pitanje, imam pitanje vezano za arapski jezik. Je li po islamu moranje učiti arapski jezik ili to nije nešto za što ćemo odgovarati ako to nismo poznavali? U svakom slučaju, pitanje arapskog jezika je jedno bitno pitanje. Islamski učenjaci postavili su jedno generalno pravilo pa su kazali da je učenje arapskog jezika za ummet, za muslimane, fard kifaje, znači kolegijalna obaveza. Mora u ummetu biti ljudi, muslimana, učenjaka koji znaju arapski jezik, koji će direktno razumjeti Kur'an, razumjeti sunnet, razumjeti te velike i mnogobrojne tomove knjiga koji su napisani na arapskom jeziku u kojima se tumači islam. Pa je generalno gledajući ummetu muslimanima obaveza da bude u svakoj državi, u svakom podneblju, u svakom vremenu bude ljudi koji poznaju, dobro poznaju arapski jezik da bi mogli razumjeti Kur'an i hadise Božijeg poslanika. To je jedan generalan propis. Nakon toga svaki musliman bi trebao prvo da stremi, da žudi ka tome da nauči arapski jezik jer je to jezik Kur'ana, jezik sunneta. Mnogo je ljepše kada čovjek stane u namaz i zna ono što uči. Kada čita hadise, ne mora ih čitati na prijevodu, jer prevodioci se razlikuju. Jedan čovjek prevede ovako, drugi prevodi onako, jedan po značenju, jedan po komentaru i tako dalje. Neko prevodi bukvalno, za razliku kada insan zna arapski jezik, on direktno čita ono što je kazao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Ali ostaje opet da je neki minimum arapskog jezika ono što bi čovjek treba, što čovjeku treba da bi ibadete obavio. Pa konkretno, najviše što je potrebno u arapskog jezika čovjeku za namaz. Jer se namaz ne može klanjati osim na arapskom jeziku, pa znači da čovjek razumije one stvari Allahu Ekber, prijevod dove subhaneke, prijevod fatihe, prijevod etahijatu, prijevod zikrova i tako dalje. To je taj neki minimum koji bi trebao da postigne vjernik musliman da razumije ono što čita i ono što uči.